Roma Party. Manifestacija veoma značajna za Rome, ali i za sam grad Pirot. Prvi put organizovana je 2020. godine. Cilj je predstaviti istrajnost romskog naroda koji radi na očuvanju kulture, istorije i tradicije. Iza Roma iz Pirota je mnogo godina tradicije, iskustva u organizaciji ovakvih i sličnih manifestacija, ali je primetan i napredak u svim ostalim segmentima života. Od 70. godina prošlog veka organizovana je značajna manifestacija Bal Roma, koja se održavala svake godine u februaru. Romi, ali i drugi sugrađani, su željno čekali Bal Roma, koji je svake godine ostavljao posebne uspomene i utiske koji se i dan danas prepričavaju. Roma Party je sinonim Balu Roma. A osim igre i pesme, druženja, organizovan je i izbor za najlepšu Romkinju. Prema odluci žirija, na čijem čelu je bila direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić, druga pratilja je Zorana Jašarević. Po uzoru na svog oca, koji je gitarista, ona se profesionalno bavi pevanjem. Njen motiv za prijavu na izbor za mis bila su nova prijateljstva i novo iskustvo. Njen životni moto je živi danas kao da sutra ne postoji. Prva pratilja je Milica Alić, peva iz hobija. Govori srpski, romski, engleski i nemački jezik. Prijava na izbor za mis potekla je od njene sestre koja je davno ponela titulu najlepše Romkinje Bala Roma. Životni moto je kakve su ti misli, takav ti je život. Titula najlepše Romkinje pripala je Mariji Dinčić. U cilju očuvanja identiteta Roma u Pirotu, Mario Pavlović i koordinatorka za romska pitanja Gradske uprave Pirota Radmila Nešić pokrenuli su zajedničku inicijativu da opet zaživi manifestacija, ali i da bude održana u skladu sa novim vremenom i savremenim tehnologijama. Roma Party realizovalo je Udruženje pirotskih trubača u saradnji sa Udruženjem građana Ternipe uz podršku grada Pirota i Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine.